Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. U toku dana očekuje se odlazak u Hag bivšeg predsjednika Skupštine Kosova i nekadašnjeg portparola OVK Jakupa Krasnićija. Potvrdio je njegov advokat Valjon Hasani. Advokat Valjon Hasani potvrdio je da će bivši predsjednik Skupštine Kosova i nekadašnji portparol OVK Jakup Krasnići danas biti prebačen u Hag. Sve što mogu da potvrdim jeste da je izvršena racija u njegovoj kući u Prištini. Optužnica je potvrđena. Sada se očekuje da će gospodin Krasnići biti prebačen u Hag, verujem danas, rekao je Hasani, branilac Krasnićija. U međuvremenu pripadnici Euleksa su raspoređeni i u dvorištu porodice Krasnići u selu Negrovce u opštini Glogovac, koji je ujedno i Krasnićijevo rodno mesto. Na Kosovu je još 9 osoba preminulo od posljedica COVID-19 u posljednja 24 sata. Testirano je ukupno 1626 uzoraka, a registrovana su 546 novozaražena. Koronavirusom u srpskim sredinama na Kosovu prema najnovim podacima zabeleženo je 19 novih slučajeva infekcije i 6 izlečenja, saopšteno je danas iz kriznog štaba opštine Severna Mitrovica. Na teritoriji opštine Gračanica u protekla 24 sata zabeležen je još jedan slučaj zaraze koronavirusom, saopštio je krizni štab. Broj zaraženih od početka epidemije povećao se na 95. 6 pacijenata i dalje se nalazi na lečenju na infektivnoj klinici u Lakljem selu, dodaje se u saopštenju. Pozitivni slučajevi po opštinama Gnjilane 7, Zvečan 5, Severna Mitrovica 4, Leposavić 2, Kamenica 1. Oporavljeno je 6 lica, po 2 u Severnoj Mitrovici, Zvečanu i Gnjilanu. Trenutno je hospitalizovano 20 lica i leče se u zdravstvenom centru u Severnoj Mitrovici. Nakon zvaničnih poseta Holandije, Austriji i Nemačkoj, kosovska ministarka spoljnih poslova i dijaspore Meliza Haradina iz Tubla boravit će u dvodnevnoj zvaničnoj poseti Italiji na poziv svoga kolege ministra spoljnih poslova Luigija Di Maja. Nakon sastanka sa ministrom Di Majom, Haradina iz Tubla će zajedno sa premijerom Abdullahom Hotijem prisustvovati sastanku sa šefom italijanske vlade Giuseppeom Conteom. Teme razgovora će se razlikovati od sastanka do sastanka, ali u svakoj od njih, pored odličnih bilateralnih odnosa i pitanja od interesa za obe države, ministarka Haradina iz Tubla razgovarat će o međususedskim odnosima i opštim političkim zbivanjima na Balkanu, stoji u saopštenju iz kabineta ministarke. Ona će drugog dana zvanične posete Rimu imati prijem u Odbor za spoljne poslove i zajednice, kojim će predsedavati Pier Fassino. Kosovska ministarka spoljnih poslova zaključit će prvu zvaničnu posetu Italiji sastankom sa italijanskim ministrom odbrane Lorencom Đujirinijem. Euroatlantske težnje Kosova, potreba da se okonča liberalizacija viznog režima za Kosovo, kao i finalizacija sporazuma Kosova i Srbije, neke su od tema o kojima se razgovaralo. Haradina iz Tubla je u ponedeljak i utorak boravila u svojoj prvoj zvaničnoj poseti Nemačkoj na poziv nemačkog kolege, saveznog ministra spoljnih poslova Hajka Masa. Iz sveta izdvajamo, na izborima u SAD-u oko 240 miliona Amerikanaca bira između demokratskog kandidata Joea Bidena i aktualnog republikanskog predsjednika Donalda Trumpa. Prvi rezultati iz većine država su objavljeni, ali se glasovi u nekim državama i dalje broje. Na izborima u Sjedinjenim američkim državama i Biden i Trump uvereni su u pobedu. SAD ne biraju samo predsjednika, već i senatore i predstavnike u Kongresu. U Nevadi je do sada prebrojeno oko 70% glasova i za sada blagu prednost ima kandidat demokrata Joe Biden. U Michiganu, jednoj od ključnih država na ovim izborima, koje donosi 16 elektronskih glasova, razlika se topi. Biden sada ima tesnu prednost u Wisconsinu, a prema projekcijama CNN-a, Biden osvaja i Havaje. Osvojivši Arizonu, saveznu državu koja nosi 4 elektronska glasa, Biden je postao prvi demokratski predsjednički kandidat još od 1948. godine koji je uspeo da pobedi u ovoj tradicionalnoj republikanskoj državi. Predsjednička trka i dalje je suviše tesna da bi se znao pobednik. Trumpove pobede u Floridi i Ohaju, Teksasu probudile su njegove nade da će biti reizabran, ali ključne države Michigan, Pensilvanija i Wisconsin i dalje broje glasove.
Novogodišnjim izborima zabeležena je rekordna izlaznost, pa je tako Biden već sada osvojio više glasova nego što su Trump i Clintonova osvojili 2016. godine, ali i više nego što je Barack Obama osvojio 2012. godine. I Trump je nadmašio sopstveni broj glasova iz 2016. Vreme danas. Na Kosovu tokom dana umereno oblačno, suvo i toplo za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura u Prištini iznosila je 19 stepeni. Prema prognozi meteorologa, sutra nas očekuje pad temperature i kiša. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će 15 stepeni, a minimalna oko 9. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.